Gost Hronike Potkozar je Sretoja Vujanović, načelnik policijske uprave Prijedor. Gospodine Sretoja, evo proteklih dana je bilo nekoliko saobraćajnih nezgoda na području koje pokriva policijska uprava Prijedor. U jednoj nesreći lice je čak pobjeglo sa lica mjesta koje je počinilo saobraćajnu nezgodu. Dobar dan, prije svega dobrodošli u policijsku upravu Prijedor. Pozdravljam vas i vaše gledaoce i još jednom da istaknem pozitivnu saradnju policijske uprave Prijedor s vašom medijskom kućom i vaš značaj u samom sistemu bezbjednosti. Tačno je da je u posljednjih par dana, odnosno 15.6. u roku od 24 časa evidentirali smo 2 saobraćajne nezgode sa smrtno stradalim licima. Moram napomenuti da od početka godine ukupno imamo 5 saobraćajnih nezgoda sa smrtno stradalim licem, ako računamo i ove 2. Znači da stanje bezbjednosti je u samom junu mjesecu pogoršano u odnosu na određeni vremenski period iz prethodne godine, kada nije bilo saobraćajnih nezgoda sa smrtno stradalim licem. Međutim, kad uzmemo period od 5 mjeseci, to je identičan broj saobraćajnih nezgoda. Također napomenuo bi da se saobraćajne nezgode sa smrtno stradalim licima ne događaju u kontinuitetu, nego se dolazi do, na primjer, u februaru mjesecu smo imali 2 saobraćajne nezgode sa smrtno stradalim licima, jednu smo imali u martu, a posljednja 2 mjeseca nismo ni evidentirali niti jednu saobraćajnu nezgodu sa smrtno stradalim licima. Tačno je što ste rekli da je u saobraćajnoj nezgodi u Kozarcu vozač pobjegao s lica mjesta, ostavio povrijeđeno lice koje je kasnije preminulo. Nažalost, radi se o maloljetnom licu, a operativnim radom policijskih službenika na terenu, prije svega upornošću i blagovremenom reakcijom, smo uspjeli identifikovati i lice i vozilo i povezati i lice i vozilo sa navedenom saobraćajnom nezgodom i nažalost sa smrtno stradalim licem. Prije par dana u Novom Gradu su izgorila 3 vozila. Šta je istraga pokazala? Da, na području Novog Grada došlo je do paljenja 3 putnička automobila. Ja u ovom trenutku sad ne mogu neke iznositi detalje, međutim, policijski službenici na terenu prikupljaju operativna saznanja vezano za navedeni događaj i u narednom periodu zajedno sa kapacitetima ovdje policijske uprave, lokalne stanice Novih Grada, ujedno i sa upravama Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske u sjedištu, ja vjerujem da ćemo doći do izvršioca, motiva izvršenja navedenog krivičnog djela i nakon toga ćemo proslijediti potrebne izvještaje protiv tih lica. U ljetnom periodu očekuje se priliv dijaspore na ovo područje, što značajno utiče na stanje u saobraćaju. Hoće li policijski nadzor na saobraćajnicama biti pojačan i na šta apelujete? Da, jul i august mjesec su mjeseci kad dolazi do evidentiranja najvećeg broja saobraćajnih nezgoda, a policijska uprava Prijedor priprema plan aktivnosti koji će se i primjenjivati u ovome periodu koji mi nazivamo turistička sezona. Naravno da ćemo tom prilikom i pojačati prisustvo policijskih službenika na terenu u redovnim kontrolama, a i planirane su akcije pojačane kontrole učesnika u saobraćaju sa akcentom na prekršaje koji su isključivo u neposrednoj vezi sa saobraćajnim nezgodama. To je prije svega brzina, kao i utjecaj alkohola za vrijeme vožnje. Ovom prilikom i apelujem na učesnike u saobraćaju da prilikom kretanja saobraćajnicama na našem području prije svega brzinu kretanja prilagode uslovima na putu, a da nipošto ne sedaju za volan, odnosno da ne učestvuju u saobraćaju pod utjecajem alkohola. Također, tom prilikom ćemo primijeniti savremena tehnička sredstva koje su na našem raspolaganju, a govorimo o mobilnim uređajima za evidentiranje prekršaja bez zaustavljanja vozila, kao i specijalizovano vozilo presretač koje je opremljeno sa potrebnom opremom za evidentiranje prekršaja brzine. Da li će video nadzor na saobraćajnicama na području Prijedorske regije biti unaprijeđen? U pregovorima smo sa jedinicom lokalne samouprave, odnosno sa gradom Prijedor, da trenutno video nadzor koji postoji na području grada Prijedora unaprijedimo u pogledu prije svega povećanja broja kamera na području samog grada i okoline, a moram tom prilikom i reći da trenutno na području Prijedora postoji stacionarni sistem
evidentiranja prekršaja kroz 3 kamere koje će u narednom periodu također od strane Ministarstva unutrašnjih poslova biti proširivan za još 3 do 4 kamere na našem području. Jedinice lokalne samouprave, kao sam gradonačelnik, je iznio uvjeravanja da ćemo u narednom periodu sistem video nadzora prije svega baš zbog bezbjednosti saobraćaja unaprijediti, tako da ćemo i mi ući u mrežu gradova koji su instalirali dovoljan broj kamera, sve sa ciljem povećanja stanja bezbjednosti u lokalnim zajednicama. Da li ste zadovoljni rasvjetljavanjem krivičnih dijela i kolika je ukupna rasvijetljenost? Za 5 mjeseci 2021. godine ukupna rasvijetljenost krivičnih dijela, kao i rasvijetljenost krivičnih dijela po nepoznatom izvršiocu je na jako visokom nivou. Tu se procenti kreću iznad 80% vezano za ukupnu rasvijetljenost i iznad 60% vezano za rasvijetljenost krivičnih dijela po nepoznatom izvršiocu, što svjedoči o dobrom radu policijskih službenika, a mi ćemo se truditi u narednom periodu da te procente pokušamo uvećati. Koliko migranata je proteklog mjeseca registrovano na ovom području i da li je primjetan njihov pojačan tranzit? Što se tiče stanja migranata, prije svega policijski službenici rade redovne kontrole po uočavanju, odnosno po prijavama kretanja migranata i moram vam reći da je taj broj migranata u odnosu na prethodnu godinu smanjen, prije svega iz činjenica da su migranti izabrali određene druge rute za svoje kretanje prema Unsko-Sanskom kantonu, a ovom prilikom pozivam građane da prije svega prijave uočena kretanja migranata na našem području kako bi policijski službenici blagovremeno pristupili kontroli i primjenjivanju zaključaka koordinacionog tijela Vlade Republike Srpske vezano za kretanje migranata. U prethodnom periodu imamo i pomoć mobilnog tima Crvenog krsta Republike Srpske koji je stacioniran na području Kozarske Dupce i koji ima nadležnost da pruži pomoć migrantima u potrebi. Gospodine Vujanović, hvala vam na razgovoru. Hvala vama i još jednom pozdravljam vas i vaše gledalce.